Šampionke Super lige za žene, fudbalerke subotičkog Spartaka juče su pobedile Crvenu zvezdu u Beogradu sa 2:0. Golove za gostujuću ekipu na stadionu Rajko Mitić dale su Milena Nikolić i Sanda Malešević. Ovom pobedom fudbalerke Spartaka su sa 39 poena i prvim mestom na tabeli obezbedile ulazak u predstojeći play-off, a u sledećem meču 26. marta dočekuju Kruševački Napredak. U nedelju su odigrane i ostale utakmice 13. kola. Fudbalerke Sloga Radničkog na svom terenu odnale su pobedu protiv ekipe Mačve rezultatom 10:0. Mašinac je u gostima savladao Napredak sa 2:0, dok su fudbalerke Vojvodine u gostima pobedile Požarevac sa 3:0. Utakmice 14. kola biće odigrane u subotu 26. marta.